Pre tačno 100 godina završen je Veliki rat, ali priča o njemu nije. Sukob je zauvek izmenio lice Evrope. Pod oružjem je bilo 70 miliona vojnika, poginulo 15 miliona ljudi. Istoričari danas vode neiscrpne rasprave o političkim uzrocima i posljedicama. Nova kolonijalna podela sveta potvrđen je uzrok ratovanja, povod Sarajevski atentat. 4 apokaliptične godine u Evropi, Africi, na Pacifiku, Indijskom okeanu i na Bliskom istoku gde se ratovalo, uništile su privrede, kulturna nasljeđa nemerljive vrednosti, nestala su 4 carstva. Posle rata nastale su sasvim nove države. Iskustva iz rata dovela su do kolektivnih trauma za sve zemlje učesnice. Optimizam sa početka 20. veka je nestao, a oni koji su se borili u ratu su postali poznati pod nazivom izgubljena generacija. U toku nekoliko narednih godina veći deo Evrope bio u žalosti. Srbija je bila ojađena Prvim svjetskim ratom. Ni 100 godina posle ne može se utvrditi izgubljena kulturno-istorijska baština. U znatnoj meri, nažalost, i pokretno i nepokretno. Brojne bogomolje, brojne fortifikacije, brojni spomenici kulture u oblasti pokretnog kulturnog nasljeđa, arhivska građa, bibliotečka građa, muzejska građa širom Srbije, nažalost. I mi još uvek osjećamo posljedice uništavanja kulturnog nasljeđa i materijalnih dobara u Prvom svjetskom ratu, a opet iznad svega toga najveća posljedica jeste demografski gubitak. Dakle, Srbija je izgubila 28% svog stanovništva u Prvom svjetskom ratu. Sve druge zemlje, učesnice Prvog svjetskog rata, procentualno posmatrano izgubile su znatno manje od 10% stanovništva. Dakle, naša žrtva u tom smislu je ogromna, ona je beskrajna, neizmerna i mi danas, 100 godina nakon Prvog svjetskog rata, itekako osjećamo demografske posljedice, ali ponavljam, ono što je takođe važno, posljedice uništavanja materijalnih dobara i iznad svega kulturnog nasljeđa u Prvom svjetskom ratu. Rovovski rat posle prvih dana borbe ispunjava bolnice. Ni civilno stanovništvo nije moglo da izbjegne stradanje, što od bombardovanja, gladi, bolesti, zbega i stalne strepnje. Mala varoš, nekadašnja prestonica Srbije, Kragujevac, dočekao je veliki rat sa 15.000 stanovnika, 8 škola, 9 preduzeća, sedištem Šumadijske divizijske oblasti, osvetljen samo u vojno-tehničkom zavodu, sa vodovodom, ali bez dovoljno vode. Epidemija tifusa teško je pogodila grad. Okružna i vojna bolnica nisu bile dovoljne da prihvate ogroman broj zarobljenika, ranjenika i obolelih od trbušnog tifusa. Sve škole, kasarne, hoteli, čak i najmanje kafane i magacini, kao i Bojadžića mlin, pretvorene su u privremene bolnice. O velikom ratu napisana su prava remek dela svetske književnosti. Ispisano je na stotine romana, filmskih scenarija, otkriveno nebrojeno upečatljivih dokumentarnih i fotografskih snimaka. Četvorogodišnja nesreća na različite načine povezala je Evropljane koji se u miru možda nikad ne bi ni sreli. Nazvan velikim, počeo gramzivošću vladara, uvukao je većinu planete u stradanje. Na kraju taj rat dobio je seljak. Ne zato što je osvajao, već žurio da stigne do svoje njive i porodice. Mnogi od njih ostali su na Ceru, Kolubari u Valjevu, na Kajmakčalanu, Prokletijama, na Krfu, Zajtinliku, Bizerti i ostalim poljima smrti.